640 članova. Imamo pokazatelja u pozitivnom smjeru, jedan od najznačajnijih, možda najbitnijih podataka. Danas imamo skupštinu sa gostima iz Komore Srbije, na čelu sa potpredsjednikom gospodinom Miletićem. Tu je generalni sekretar, zamjenik generalnog sekretara. Imamo i predstavnike iz Vlade Vojvodine. Dvije krucijalne stvari su na dnevnom redu. Jedna je uvijek, znate tu praksu, da vidimo šta je to, šta je ovaj region radio u toku ovih 7 mjeseci ove godine. A druga je predlog koji je došao od strane privrednika, od strane nadzornog odbora i od strane upravnog odbora regionalne privredne komore o ujedinjenju regionalne privredne komore Subotice sa privrednom komorom Srbije. Ta bi odluka trebala se donese danas i onda te dvije klauzule zadovoljavamo po zakonu o komorama i implementaciji tog zakona. Ostaje posle upravnom odboru privredne komore Srbije mjesec dana rok da se izjasni o našem predlogu, a on je po kriterijuma koji je donijela komora Srbije i zadovoljavamo sve te kriterijume. Posle to teče rok od mjesec dana da se napravi ugovor o tom pripajanju. Već je donešena odluka da to sa strane Privredne komore Srbije potpisuje predsjednik, ovdje je to u predlogu da potpiše i predsjednik. Bila je rasprava, zaista ovako maksimalna, gdje je bilo uključeno preko 250 direktora. Našli smo da je to zaista ispravno, da je to jasno, da je to korektno, da je to prednost u dijelu jačanja kompletnog privrednog sistema komore ili komore Srbije ili asocijacije privrede koja je najjača u Srbiji, a dobijaju bukvalno, pričam o našem regionu, a to se odnosi na ostale, apsolutno svi privrednici. Znači, javna ovlašćenja se prenose na do nivoa regionalnih komora, jer će to biti onda u buduće Privredna komora Srbije, regionalna Privredna komora Subotica, uvažavajući sve ono što je dosad komora radila i novih 22 stavke koje su regulisane sa zakonom, sa članom 14. I mislimo da bukvalno nije ovdje sad narodna da manji potok uvire u veći, nego ovo zaista jedan sad sistem koji treba da odradi ono što smo vidjeli, što smo dogovorili, što smo usaglasili, da bude bolje privredi, da bude jeftinije privredi i da bude efikasnije privredi. Pre svega ja izražavam veliko zadovoljstvo da se ovdje danas nalazim u ime Privredne komore Srbije, naše predsjednike, gospodin Marko Čadež, sa našom delegacijom. Mi se ovdje ne osjećamo kao gosti, mi se ovdje osjećamo, što da kažemo, kao sudomaćini, imajući u vidu da regionalna privredna komora Subotica predstavlja jednu od uzdanica jedinstvenog komorskog sistema. Mi volimo da upotrebljavamo taj izraz, ne zato što je on, da kažemo, neko drugačije objašnjenje onoga što se sada dešava, nego upravo, da kažemo, stvarno jedinstvo komorskog sistema koje je počelo da se uspostavlja još početkom 2000. godina, ali je prošle godine posebno došlo do izražaja pre nego što je donet novi zakon o privrednim komorama. Taj novi zakon o privrednim komorama upravo smo imali priliku ovdje da diskutujemo sa onima zbog kojih postojimo, a to su privredni subjekti, privredna društva i preduzetnici. Poznato je da na teritoriji regionalne privredne komore Subotica postoji veliki broj privrednih subjekata, nešto manje od 5000, tako, a po preduzetnicima također ste među najjačim privrednim komorama, te u tom smislu i nije nelogično što se danas ovdje praktično donosi stvarno jedna istorijska odluka. Ja komoru pamtim od 1992. godine, da sam na raznim forumima, odborima, 2007. sam bio predsjednik Skupštine Privredne komore Srbije. Međutim, ono što se sada dešava i što se sada, da kažemo, stvara, jeste jedan moderan, efikasan servis za privredu, za preduzetnike, samim tim, da kažemo, i za naše građane, te u tom smislu postoji jedno izuzetno raspoloženje praktično kompletno na teritoriji celo jedinstvenog komorskog sistema Srbije da se jedan ovakav sistem uspostavi. Mogu da kažem da se nadam da će ta odluka danas biti kruna svih odluka koje su međuvremenu donete, imajući u vidu da je juče Upravni odbor Privredne komore Srbije već doneo odluku o pripajanjima
određenog broja privrednih komora koji su te odluke ranije doneli. Što znači da u ovom načinu primene samog zakona, njegovih prelaznih i završnih odredaba, mi ćemo imati najduže mesec dana, međutim mislim će se to obaviti i ranije, da konstatujemo da je Regionalna privredna komora Subotice pre svega ispunila sve kriterijume koje smo zajednički utvrdili i da jednostavno u tom smislu postaje sastavni deo jedinstvenog komorskog sistema. Šta još reći o tome? Upravo je činjenica koju uvaženi predsednik Privredne komore Subotice već izrekao da na ovaj način omogućavamo funkcionisanje jednog sasvim drugačijeg sistema nego što je on bio do sada. Pre svega zbog činjenice da ćemo na svim nivoima imati daleko veći uticaj na donošenje propisa iz oblasti privrede, da ćemo analizirati primjenu propisa od interesa za privredu, da ćemo u tom smislu ukazivati, ali i, da kažem, vršiti jedan pritisak na način na koji to inače privrednici rade, praktično lobirati za potrebe naše privrede, da zakoni u toj oblasti budu na nivou svih drugih zakona u svim drugim razvijenim zemljama i praktično pre svega na nivou zakona Evropske unije, znači jednom putu kome se težim. Ono što je takođe stvaranje ovog jedinstvenog komorskog sistema obeležilo jeste spuštanje javnih ovlašćenja, što nismo mogli da kažemo, obezbedimo, iako smo to žarko želeli u onom prethodnom sistemu, na regionalne privredne komore, što znači najbitnije da se za bilo koje vrste sertifikata, mišljenja, potvrda, danas ih ima ukupno 18 i bit će ih više, iako je to takođe vrlo veliki broj, imajući u vidu da se danas izda negde na godišnjem nivou oko 120.000 raznih, da kažem, potvrda te vrste, s tim što je to do juče bilo papira, danas je to praktično sve digitalizovano, 6. septembra ove godine je taj sistem pušten u rad i on omogućava jednu jako bitnu činjenicu, to da se za predaju jednog takvog zahteva ne mora dolaziti u Beograd, niti za dobijanje konačnog papira takođe ne mora dolaziti u Beograd. Praktično, ta digitalizacija omogućava aktivno učešće regionalnih privrednih komora u pomoći, podršci, servisu privredi da što je moguće kvalitetnije prikupi svu potrebnu dokumentaciju za jednu takvu, da kažem, bitnu izjavu koja omogućava između ostalog izvoz ili nabavku opreme iz inostranstva ili sve drugo što je obezbeđeno ovim sistemom. Takođe, kompletan set usluga će se formirati na prostoru cele naše zemlje u jednom jedinstvenom obliku suštini, ne samo, da kažemo, ovoj formi, koja omogućava, da kažemo, ovoj podršku privredi od svih, da kažem, servisa privredi preko edukacije do finansijskog restrukturiranja. Takođe, jako je bitno da će u smislu organizovanja regionalnih privrednih komora se neće ništa, da kažem, u tom nekom suštinskom smislu značajno promeniti. Govorim o činjenici da neće doći do, da kažem, reorganizacije privrednih komora sa regiona na okruge, nego ćemo za sada svakako zadržati, da kažem, ovu regionalnu strukturu koja se pokazala vrlo ispravno. Ali ono što je činjenica, to je da će umesto skupština regionalnih privrednih komora u buduće to biti parlamenti privrede na terenu, koji će jednostavno biti zastupljeni od najznačajnijih privrednika, sa direktorom regionalne privredne komore na čelu, koji će biti sastavni deo, da kažem, jedne jedinstvene organizacije, koja će omogućiti mnogo kvalitetnije funkcionisanje nego što je to bilo do juče. Takođe, novi instituti su zastupni privrednika i zastupni preduzetnika. Znači, ono što smo, da kažem, već imali i imamo u našoj zemlji kao zastupnika građana, jednostavno imat ćemo praktično jedan sistem ombudsmana koji će još mnogo bolje štititi interese privrede. Isto o dualnom obrazovanju i o drugim elementima koji su sada, da kažemo, u pripremi, ne bih ovoga trenutka želao puno da trošim vaše vreme, ali ono što sam ostavio za kraj jeste da očekujemo da će se na inicijativu Regionalne privredne komore Subotica ovde formirati centri kompetencija. Centri kompetencija koje će biti središte za celu teritoriju naše zemlje. Ono što je, da kažem, odlika ove privrede jeste pre svega izuzetna prekogranična saradnja, jeste saradnja sa drugim okruzima, regionima, županijama i svim, da kažem, srodnim regionalnim oblastima. I u tom smislu ćemo praktično stimulisati, da kažem, formiranje centara kompetencija sa ekspertima iz tih oblasti koje će jednostavno omogućiti da se Subotica i njena regija prepozna još
kao kvalitetnija i bolja investicija destinacija, iako nam to i sada veoma, da kažemo, od dobro raje. U regionalnoj privrednoj komori, pet opština i lokalna samouprava i grad Subotica su za prvih 7 mjeseci svi u kompletu u suficitu sa prometom sa inostranstvom. U suficitu sa prometom sa zemljama Evropske unije. Taj promet se kreće blizu sada, blizu 1.300.000.000. Ove godine izlazimo na 2 milijarde. I da je promet blizu 78% sa zemljama Evropske unije. Ostalom, to ćete moći da vidite tamo.